Dan Sandžaka proslavljen je i u organizaciji Bošnjačke kulturne zajednice, koja je također sinoć u koncertnoj dvorani Kulturnog centra organizovala svečanost pod nazivom Dan Sandžaka. Obraćajući se prisutnima, muftija Sandžački Muamer Efendija Zukorlić između ostalog ukazao je na neophodnost bošnjačkog jedinstva. Jučerašnjem skupu u organizaciji Bošnjačke kulturne zajednice prisustvovali su predstavnici te organizacije Islamske zajednice u Srbiji te političkog i javnog života u Novom Pazaru. Ovom skupu prisustvovao je i gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović. Prisutnima se obratio muftija Sandžački Muamer Efendija Zukorlić, koji između ostalo govorio o imperativu bošnjačkog jedinstva. Jedinstvo je veoma skupocjena vrijednost koja je proteklih godina ugrožena. Mnogi su htjeli i pokušavali da nas mire. Mi evo pokazujemo da imamo snage i svijesti i da nam ne trebaju nikakvi vanjski pomiritelji. Grad Novi Pazar je grad svih oni koji žive u ovome gradu i oni koji su daleko raseljeni, a vole ovaj grad. I zato je ovakvim prilikama gradonačelniku mjesto ovdje sa nama. Ma kojoj partiji pripadali, ali svi oni koji zaduže one emanete, koji pripadaju svim građanima, oni treba kao takve da ih nose i da budu predstavnici svih građana. Gradonačelnik je predstavnik i predvodnik grada, a to znači da ima i obaveze prema svim građanima, ali i pravo da bude poštovano svih građana. Učešće u manifestaciji Dan Sandžaka uzeli su i vokalni solisti Haris Karep, Hamza Škrilj, Ilma Plojović, kao i polaznici Mekteba Reuda.